Pratite vesti radio televizije Stara Pozova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa državnim sekretarom Svete Stolice, kardinalom Pietrom Parolinom, sa kojim je razgovarao o održavanju redovnog geopolitičkog dijaloga na svim nivoima, kao i o zaštiti i obnovi srpskog verskog i kulturnog nasleđa u autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija. Vučić je dodao da je saradnja Srbije sa Rimokatoličkom crkvom dobra uz obostrano uvažavanje i nastojanje da se i dalje unapredi. Rekao je da Srbija visoko ceni poziciju Svete Stolice po pitanju nepriznavanja jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i razumevanja za poziciju Srbije koja je utemeljena na poštovanju međunarodnog prava. Predsednik je naveo da je Srbija opredeljena da sa Svetom Stolicom nastavi da neguje i unapređuje konstruktivne odnose, budući da deli poglede na mnoga međunarodna pitanja, pre svega zaštitu hrišćana i hrišćanskog nasleđa, kao i unapređenje ljudskih prava hrišćana. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović izjavio je danas da je promet nekih proizvoda značajno povećan tokom akcije Najbolja cena, čak i više puta, i dodao da je obezbeđeno dovoljno zaliha proizvoda koji su na akciji. Momirović je rekao da u proseku oko 80% građana više kupuje proizvode koji su na akciji Najbolja cena, u kojoj je oko 700 artikala na popustu u odnosu na to koliko su ih kupovali ranije. Dodaje da je to vrlo dobar rezultat. Vršilac dužnosti generalnog direktora Srbija voza Ivan Bulajić izjavio je danas da će u toku ove godine biti raspisan tender za nabavku 6 novih elektrolokomotiva, prvi put posle 40 godina, i dodao da su u toku pregovori sa državom za nabavku 12 spavaćih kola za voz Bar Beograd i druge linije. Bulajić je povodom obeležavanja 140 godina od osnivanja srpskih železnica rekao da će se u narednom periodu raditi na modernizaciji voznog parka i digitalizaciji železničkog sistema. Prikaz sposobnosti Vojske Srbije Zastava 2024 bit će održan u petak 20. septembra 2024. godine u 11 časova na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. Više od 6.000 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, oko 2.500 sredstava naoružanja i vojne opreme i više od 50 vazduhoplova bit će angažovano u prikazu sposobnosti. Prikaz je otvoren za javnost. Nadležni apeluju da se na manifestaciju dođe što ranije kako bi se bezbedno parkirali. Na potezu od Nove Pazove do glavne kapije aerodroma u Batajnici se očekuje veliki broj automobila i pešaka i zato budite pažljivi i strpljivi u saobraćaju ili izbegavajte ovaj pravac ukoliko ne idete na manifestaciju. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije osnovan je 17. septembra 2009. godine kao jedinstvena služba za zaštitu i spašavanje u vanrednim situacijama i to je ujedno dan kada vatrogasci i spasioci obeležavaju krsnu slavu. Povodom iste, niz aktivnosti vatrogasci realizuju čitave nedelje, a danas je održana i javno pokazna vežba na višespratnici u Staroj Pazovi, gde su vatrogasci demonstrirali reagovanje u situaciji požara u podzemnoj garaži. Pokazna vežba je jedna od aktivnosti koju vatrogasno-spasilačka jedinica Stara Pazova realizuje dugi niz godina, a tako će biti i u budućnosti. Sutra će ispred vatrogasnog doma biti održan taktičko-tehnički zbor kojem će prisustvovati i mališani iz Staropazovačke opštine. U toku je mjesec solidarnosti koji se od 2008. godine obeležava od 14. septembra do 17. oktobra i shodno tome Crveni krst Stara Pazova sprovodi akciju Solidarnost na delu. Naime, svi sugrađani koji su u mogućnosti mogu pomoći onima kojima je to najpotrebnije, tako što će donirati stvari koje su zaista upotrebljive u ovom i u narednom periodu, a Crveni krst će sve to rado podeliti dalje. Pored Stare Pazove, akcija prikupljanja organizuje se ove nedelje i u svih 10 mesnih organizacija Crvenog krsta, a pakete pomoći građani mogu donositi svakodnevno ovih mesec dana u Staru Pazovu od 7 do 15 časova. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra 19. septembar, kada će u Novim Banovcima od 9 do 10 časova bez struje biti Školska ulica oko broja 25, a od 10.30 do 11.30 ulica Dušana Jovanovića kućni broj 12.
Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje da će narednih dana vodostaj Dunava biti u porastu. Podsjetimo se, u Evropi i susednim zemljama ciklon Boris je izazvao poplave. Dostizanje i prevazilaženje granica redovne odbrane od poplava očekuje se kod Bezdana 19. septembra. Također kod Apatina 19. i 20. septembra, a kod Bačke Palanke i Novog Sada 20. i 21. septembra sa tendencijom daljeg porasta. Odbojkaši Vojvodine igraće protiv Jedinstva i Stare Pozove u osmini finala Kupa Srbije. Utakmica će se igrati 25. septembra na Spensu. U osmini finala Kupa Srbije u konkurenciji odbojkaša igraće se jedna utakmica 25. septembra, a pobednici će izboriti plasman u četvrtfinale koje se igra 30. oktobra i 20. novembra. Sutra na jugu i jugozapadu Srbije na oblačenja sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom koje će se tokom dana proširiti najpre na zapadni centralne predele, a uveče i tokom noći i na Srem i istočnu Srbiju. Najniža temperatura od 9 do 15, a najviše od 20 do 24 stepena. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.